nastavkuju o željeznicama koje su pogođene poplavama. Oni procjenjuju da štete na prugama uzrokovane poplavama i klizištima iznose 8,3 miliona maraka. U željeznicama Federacije BiH procjenjuju da štete na prugama uzrokovane poplavama i klizištima iznose 8,3 milijuna km, te da će za njihovu sanaciju trebati tri puta više sredstava. Mi danas možemo se ovdje pohvaliti da smo uspostavili saobraćaj na čitavoj teritoriji željeznica Federacije.